Na sednici gradskog veća koja je održana danas većinom glasova usvojena je odluka o razrešenju dosadašnje načelnice Uprave za društvene delatnosti Suzane Stanković-Ilić. Za vršioca dužnosti načelnika imenovana je Marina Ljubisavljević. Načelnica društvenih delatnosti je u svom radu napravila jedan grub propust koji se desio prilikom dodele knjiga najboljim učenicima. Mislim da je taj događaj bio na kraju školske godine. I posljedice tog događaja su bile prilično bolne, pre svega za decu koja su bili dobitnici knjiga. Mislim da se radi o 3 ili 4 dece. Dakle, ukoliko su ta deca čitala te knjige, to je moglo da izazove traume, obzirom da se radi o deci uzrasta 3. i 4. razreda osnovne škole. I ono što je usledilo kao potpuno razumna posljedica, to su pisma koja sam dobio od roditelja, koje su naslovljena naravno na gradonačelnika, on je najodgovorniji. Dakle, sadržina knjiga je bila lascivnog karaktera i radi se o ličnoj odgovornosti. Dakle, bez obzira da je knjige nabavljao i neko drugi, načelnica bi morala da trpi sankcije. Još gore je to što je sama načelnica birala te knjige lično. Ja sam obavio razgovor sa njom, posle naravno dobijenih pisama od roditelja, i zatražio od nje da podnese ostavku. To je bilo pred njen odlazak na godišnji odmor. Ona je prihvatila da je pogrešila, mada je meni rekla ja nisam čitala te knjige i nisam se smatrala dužnom, što za mene nije bilo validno objašnjenje, i zamolila me je da je gradsko veće ne smenjuje do povratka sa odmora, pa će tada dati ostavku. To se nije desilo i otud se to dešava sad, a ne odmah posle tog nemilog događaja. Odlukom o komunalnoj policiji definisane su bliže veze i odnosi ovog organa sa svim ostalim gradskim i republičkim institucijama. Naime, vidjet ćete u odluci da u velikom delu komunalni policajac deluje preventivno, znači ima veliku saradnju sa građanima i u početku bi trebalo, bar prvih mesec dana, da komunalna policija više razgovara sa građanima nego da ih kažnjava. Jer imamo i kaznene odredbe za koje je nadležna komunalna policija koja naplaćuje na licu mesta mandatne kazne, a za ostale predaju ostalim inspekcijskim službama koje su za šta nadležne da pokreću krivične ili prekršajne postupke za ostale kazne, i nadamo se da će formiranjem komunalne policije se uvesti neki red u grad, a najviše po seoskim naseljima, jer smo primetili da u seoskim naseljima jako mnogo divljih deponija i jako mnogo se uništavaju lokalni putevi ispuštanjem otpadnih voda direktno u putne kanale ili direktno na kolovoze. Gradskoj upravi za javne nabavke naloženo je da pokrene postupak javne nabavke male vrednosti za izvođenje pripremnih radova na uređenju lokacije fotonaponske elektrane u Velikoj Biljanici. Kako je obrazložio gradonačelnik Ocić, Leskovac u ovom trenutku za realizaciju ovog projekta posjeduje oko 1.000.000 eura. Na osnovu projektne dokumentacije koju je izradio Tehnički fakultet iz Novog Sada, predračunska vrednost projekta iznosi oko 2,8 miliona eura. Iz Ekofonda Republike Srbije Leskovcu će na raspolaganju biti stavljeno još oko 500.000 eura, dok će ostatak neophodnih sredstava biti obezbeđen iz donatorskih izvora tokom naredne 2012. godine.
Tokom trajanja Roštiljade preduzeću Metroparking Jug dozvoljena je naplata parkiranja na zatvorenim parkiralištima od 7 časova ujutru do ponoći, dok je Leskovačkom vodovodu radi održivosti poslovanja i novih investicionih ulaganja i kreditnog aranžmana sa Nemačkom razvojnom bankom KfW dozvoljena korekcija cena za 11,8%. Plan prioritetnih investicija vodovoda predviđa rekonstrukciju distributivnih vodovodnih cevi u zapadnom vodovodu, rekonstrukciju distributivnih cevi i distributivne mreže, proširenje mreže na sever i nabavku opreme za otkrivanje curenja sa dodatnom opremom za merenje. Za organizovanje 5. festivala književnosti Think Tank Town, koji se ove godine organizuje od 5. do 8. oktobra, iz gradskog budžeta izdvojeno je 600.000 dinara. Kako je najavljeno, festival će otvoriti Rade Šerbedžija, dok su kao specijalni gosti festivala najavljeni Igor Mandić i